Ще Vino na Sihajdu, Nađa Tomić u Sogaj stovu. Sa Jelmanom, Merovim centara Mere, Ilje Hajdu, od Ace Stancevića. Evo kucu je čas za totalni odračun, ovo je Vino Sporna od prije dva mjeseca. Jablan. Vraća Tuljić. Jablan vodi do sada. Poblas je za golom 1-0. Idemo dalje. Vola stima. Evo Ace Stančevića, evo njegov obrat. Hajduka, njegovi farova, njegovi navijača. Ljudje ide. Ništa nije isključeno. Hoće li se prepoznati? Šta ti misliš, Sonija? Ovo je Bježi Sretu! Bježi Ilija! Braća Tomić ima i dobro mašineriju, pokazate mu ovdje od njih da ide u današnji dan kod Bajrije, Putar. Kao izazivač ide na Medonju Edina Pračanića kod Bajrije. Borba decenije kako i neke prozašli. Sedmi avgust. U današnji dan kod Bajrije, korida će početi u 12 sati. Lokalitet Putar, Austrija, Donji Vakuf. Odane! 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 Počeo je naši kamerman, moću sam vidjeti što Čivoja, šta kaže ovaj Saudi. Hajde! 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 Gledaj stala, gledaj garda, što bi se rekao boksarski žargon. Školski žargon, a nek mogu naći ovdje. Ne Ante Tomić, tata Frane Marija Slovo. Oba dobra. Imamo ovi ono izvješta iz Solova, Olovske Luke, odnosno Olovske Luke su 13. augusta, danas odnosno Korida, glavu udaru borbu vodio je svoje Asma Zutića i Jelenko Ive Ilića, koji je pobjedio neporažen bik Ive Ilića, nekad bio kod Zdravka Jurčevića, Igora Pačića. Evo borbe, evo odgovorit ćemo glasne žice. Sinja Danuzo i ju. Hajde!
Jablan, braća Tubić, Hajdu, Kaco, Stančević. Čestitamo Brizanu, Čani Rađenko na pobjedi. Ova dobra. Sanio pisnie!
Ma gotovo. Ma gotovo. Ajde javo Sokole moj, kao iz ove čuvene pripavljenke Petra Kočića. Oba, dobra. Pa može i možda na još aplauz za vas. Aj, borbe, moj. A dobro je, borbi je. Ide, ide. Ko je tu od Jablane? Ko je tu? Kako mi je podijeli?